Informacioni sistem e-agrar uvodi se u cilju modernizacije i ubrzanja procesa unošenja podataka u registar poljoprivrednih gazdinstava i njihove izmene, kao i odobravanja i isplate podsticaja u poljoprivredi. Na ovaj način biće formirana jedinstvena baza podataka koja će moći da se koristi u adekvatne svrhe. Poljoprivredni proizvođači će moći sami, znači pomoć u te platforme, da otvore poljoprivredno gazdinstvo, to jest oni koji nemaju da otvore novo, znači online. Zatim imaće uvid svakodnevno, znači pristup tim podacima kao i izmenu tih podataka. Online će podnositi zahteve za podsticaje i za subvencije. Na taj način će se itekako smanjiti vreme samog podnošenja zahteva, obrada zahteva, samim tim isplate subvencija. Na teritoriji Šumadijskog upravnog okruga postoji 35.000 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Šumadijski poljoprivrednici u ovom procesu mogu da računaju na podršku Kragujevačke poljoprivredne savetodavne i stručne službe. Mi konkretno u Poljoprivrednoj savetodavnoj stručnoj službi pomažemo poljoprivrednim proizvođačima od prvog koraka do posljednjeg prilikom registracije. Tu se podrazumeva registracija njihovog naloga na e-upravi, zatim izdajemo parametre za tu mobilnu aplikaciju, pomognemo im da instaliraju tu aplikaciju na mobilnom telefonu i uz pomoć tih parametra aktiviraju tu aplikaciju. Platforma e-Agrar počeće sa radom na proleće, a obaveza svih poljoprivrednih proizvođača je da se do kraja marta registruju. Ukoliko to ne učine, sistem neće moći da ih prepozna i neće moći da ostvaruju subvencije.